ko je zbog čega i po čijem nalogu 9. aprila prošle godine u Kotorskom nasilju Dobrota likvidirao rođenog podgričanina Srđana Vlahovića, pitanja su na koje istraštiljini godinu kasnije nemaju odgovore potkripljene dokazima. Predmeti i dalje u fazi izviđaja, sve ono što su u tužilaštu izviđali i radili do sada nije dalo nikakve rezultate. U istrazi je saslušano više desetina osoba, mahom članova zaraćenih kotorskih kriminalnih klanova, kao i jedan svjedok. Od strane tužilaštva je dat veći broj naredbi kako Forenzičkom centru za razna neophodna vještačenja, a osim toga po zahtjevu ovog tužilaštva od strane Istražnog sudije Višeg suda u Podgorici donijete su naredbe za pretresanje stanova i vozila većeg broja lica, a također su donijete naredbe i za izuzimanje videozapisa sa lica mjesta, kao i za izuzimanje listinga telefonskog saobraćaja, kao i naredbe za pretresanje mobilnih telefonskih aparata i ručne radioveze. A rezultati pretresa, vještačnja, saslušanja i strašnjima su bili beskorisni. No, to što nemaju nikakve rezultate ipak nije razlog da zatraže međunarodnu pomoć. Da je ovo tužilaštvo u konkretnom slučaju preduzelo sve zakonom propisane mjere i radnje u cilju otkrivanja izvršioca krivičnog dijela, a predmetna veštačenja i gore navedene preduzete mjere i radnje nije su dali rezultate u otkrivanju počinioca ovo krivičnog dijela. Analiza do sada prikupljenih dokaza nije ukazala na potrebu za traženje međunarodne pravne pomoći. Ubistvo Vlahovića samo je jedno od 12 mafijaških likvidacija koje su obilježile prošlu godinu. Dok je prodavao cigarete iz svog automobila, ubice su mu prišle motorom i u njega ispalile više metaka iz automata. Dan nakon ubistva iz mora je izvučen motocikl koji su navodno koristile ubice. Pokojni Vlahović posljednji godina živio je u Kotoru, a iako nije imao kriminalni dosije prema tvrdnjama operativaca policije bio je povezan sa kavačkim klanom. Navodno zbog toga su istražitelji već u prvim danima istrage provjeravali vezu između ubistvom Vlahovića i mafijaških likvidacija povezanih sa nestankom 200 kg kokaina u Španiji 2014. godine.